Prošlog petka u Nišu je održana velika vojno-policijska parada Odbrana slobode, povodom Dana pobede na kojoj su oružane snage Srbije prikazale svoje najsavremenije oružje. Nekoliko sati kasnije u Hrvatskoj je odmah počela vojna vežba oružanih snaga ove susedne nam države i NATO-a. Posle burnih događaja krajem prošlog veka jasno je zašto su ovi vojni pokreti odmah uzburkali duhove domaće javnosti, pogotovo imajući u vidu da će na vežbi u susedstvu biti prisutni i pripadnici takozvane vojske Kosova. Iako je u srpskoj javnosti odjeknula vest da će u Hrvatskoj tokom maja i juna, planirano održavanje tri međunarodne vojne vežbe u kojima će učestvovati i pripadnici takozvane vojske Kosova, a prva je počela nekoliko sati nakon završetka velike vojno-policijske parade u Nišu. Immediate Response 19, Astral Knight 19 i Swift Response 19 nazivi su vežbi u organizaciji Komande kopnenih snaga za Evropu, koje će se u koordinaciji s NATO članicama i partnerskim zemljama održati u Hrvatskoj, najavilo je Hrvatsko ministarstvo odbrane. Prva vežba Immediate Response 19, kojom Hrvatska vojska obeležava 10-godišnjicu članstva Hrvatske u NATO-u, počela je u petak i trajaće do 6. juna na teritoriji Hrvatske i na području Slovenije i Mađarske. U vežbi će učestvovati 1600 pripadnika oružanih snaga Hrvatske, Slovenije, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Albanije, Crne Gore, takozvanog Kosova, SAD-a, Poljske, Francuske, Velike Britanije, Litvanije, Severne Makedonije, Italije i Njemačke. Težišni cilj vežbe je uvežbavanje vojne mobilnosti, odnosno mobilnosti multinacionalnih snaga. Hrvatska, Slovenija i Mađarska učestvuju kao suorganizatori i domaćini vežbe, kaže se u saopštenju. Sljedeća planirana vežba Astral Knight 19 je vežba američkih vazduhoplovnih snaga u Evropi, koja će biti održana od 3. do 6. juna, a potom Swift Response 19, koja će se odvijati na nekoliko lokacija u Bugarskoj, Hrvatskoj i Rumuniji tokom juna, navelo je Hrvatsko ministarstvo. U tim vežbama će učestvovati oko 750 pripadnika Hrvatske vojske i oko 4.500 pripadnika oružanih snaga saveznika i partnerskih zemalja, oko 60 vazduhoplova, više od 30 helikoptera i oko 800 vozila, saopštilo je Ministarstvo odbrane Hrvatske. Međutim, to nisu jedine vežbe koje će se održati do 10. jula na granicama naše zemlje. NATO snage će vežbati i u Rumuniji, Mađarskoj i Bugarskoj u okviru vežbe Cyber Guardian 2019 od 3. do 24. juna, zatim u Mađarskoj od 4. do 15. juna i od 31. maja do 11. juna, Makedoniji od 5. juna do 10. jula i Bugarskoj od 4. do 14. juna i od 6. do 20. juna. Ukupno 9 vežbi u narednih 69 dana. Uzimajući u obzir komplikovanu i opterećujuću prošlost Srbije i NATO-a, sve ove najave su bili dovoljan signal da se probude teorije zavere u vezi sa vežbama alijanse na granicama Srbije.